Pogledaj me jednom nježno, da osjetim da si stere. Šta? Da se u tvom toplom oku ja istopim Manchestere. Manchester, dugo, dugo. Poštovani prijatelji fudbala, poštovani dragi fenevi moje emisije, pričamo i dalje o jedinstvu iz Manchestera i nastavljamo upravo tamo gdje smo u prošloj epizodi stali. Zdravo. Zdravo. Vjerojatno bi svaki drugi trener na Busbyjevom mjestu pokliknuo, ali veliki sir Mark Busby nije. On je nastavio da radi ono što najbolje zna da radi, a to je da gradi ekipu. I je li u tome uspio? Da. U tome je baš uspio, jer dovodi mlađane Georgia Besta i Denisa Loa i ovdje moram da kažem, Georgia Best je bio veliki prijatelj mog Ilije Dukića i dvojica nema kafane koju nisu obišli od Manchestera do Kostajnice, ženske za njima. Bez intimizacije, Etra, Branko, stop. Šta se dalje dešavalo? Izvini, Milane, na ovoj intimizaciji Etra. Izvinite i vi, dragi fudbalski gledalci. Tada počinje druga Besbijeva era potpunog ludla. Znači, 63. osvaja se FA Cup, 65. i 67. osvaju englesko prvenstvo, a 68. kruna te generacije se dešava, postaju evropski šampioni. Ono dižu onaj stari pehar Kupa evropskih šampiona. Ušenju. A Georgie Best, Dennis Law, Bobby Charlton bivaju proglašeni najboljim evropskim igračima. A Sir Matt Busby polako, s ponosom, odlazi u penziju, napušta kormilo Manchestera. Ali, paralelno sa tim, evo moram spomenuti, Milane, dešava se jedna druga ludnica pored fudbalske, dešava se ludnica muzike u Manchesteru. Taj grad toliko je dao engleskoj i svjetskoj pop rock muziki 70-ih, 80-ih godina, da je to prosto nije normalno. Jer mi smo ovdje dolazili stalno, Ilija Dukić je to obožavao. Mi bi došli u taj neki klub Hacijanda, onda bi jeli pilulice. Ali ovo nije emisija o muzikama, dragi moji fudbala fenovi, ovo nije emisija o pilulici, ovo nije Mental Hammer, ovo nije emisija rock and roll, ona lista da se pogađa, ko će biti prvi. Niti sam ja Duco Marković, niti ste Peco Popović, tako da o tome ovdje nema priče. No da se vratimo na fudbal. Počinje teška era za Manchester nakon odlaska Sir Matta Busbya. Tako je, Milane, ali ja ne mogu ovo. Pa ja moram spomenuti tu muziku, pa ti moraš, ti nisi bio tamo, zato pričaš tako, razumiješ? Ti da si to vidio, to ludilo, tih grupa, tog igranja, ludila, okay, pa okay, mi smo svaki okay, put... Ali o tome se, o muzici se ne priča u ovoj emisiji, ja ne znam ni jednu muziku i o tome nećemo pričati. Počinje teška, sačekaj, počinje teška era posle odlaska Busbya. Počinje, ali da bi ti bila malo emisija Gigi Midži, da bi imao malo dinamike u emisiji, razumiješ, moraš ubaciti neke takve trivije, neka dešavanja. Izbačaj, stop. Stop, meni je dosta intimizacije Etra da ja slušam o njegovim muzičarima koje kakvim što je on dolazio, izbačen si iz emisije. Vinko, zove mi Dad Bogdana. A znam, ali moraš ubaciti tamo malo. Izbačen si iz emisije, zove mi Dadu Bogdana. Posle Sir Matt Busbya počinje teška era Manchester Uniteda. Low, Charlton i Best odlaze, a 74. klub pada u drugu ligu. Iako su se vratili već iduće sezone, ne postižu značajne rezultate, a 81. na kormilo dolazi Roy Hendrickson i dovodi buduću legendu kluba, Briana Robsona, uz do tada rekordni transfer u ostravskom fudbalu. U sljedećih par godina osvojili su dva mršava FA Kupa i to bi bilo sve do 1986. i dolaska još jednog velikog Škota u Republiku Mankuniju. Idemo na Old Trafford. Evo nas, dragi gledalci, na mjestu koje je zlatnim slovima upisano u istoriju ostravskog fudbala. Evo nas na mjestu koje je dočekalo toliko trofeja. Evo nas u hramu fudbala jedinstva iz Manchestera. Divno rečeno, a u tom hramu fudbala božanstvo nije neki lik Jukširac ili Lankaširac. Božanstvo je Gorštak. Ponos Škotske, Sir Alex Ferguson. Dobro si ovo rekao. Ne, vaša, nema. Ne mogu ja to u stiku, hram. Ko bi... To. A nije, to je godinama, ja. A kako, jel rimujete odmah kad pišete? Da, ne, ja u glavi rimujem dok se kupam. Stvar? Da. Ja mogu s vama večeras da se okupam? Mislim, samo Bože, zbog toga. Da. O, može.
na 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 na. Obožavam miris pobjede ujutru. Kažu da su to bile prve riječi koje je izrekao Alex Ferguson kada je iz Casual Gabardina stigao na Old Trafford sa svojim pomoćnikom Archiem Knoxom. Došao je kao pobednik iz Aberdina i tu je i ostao, jer engleski fudbal takvog trenera vidio nije, a retko i svetski. Za 27 godina na čelu Manchestera osvojio sve što se može osvojiti. 13 naslova prvaka, 5 FA kupova, 2 puta šampion Evrope, pobednik Kupa kupova, Evropski super kup protivu Beogradske Crvene zvezde, Interkontinentalni kup i FIFA-in svetski klubski kup. Malo li je na ovu skupoću? Ali ko je sve prošetao ovom travom u dresu Manchestera pod Colmanom Fergusona, reći će nam Dado Bondar. Toliko velikih igrača je smatralo ovaj stadion i ovu travu svojom da je to prosto neverovatno. U periodu od 1991. do 1999. kroz Manchester su prošli Eric Cantona, Alexove Bebe, Gary Neville, Phil Neville, David Beckham, Paul Scholes i Nicky Butt. Skandinavci, strašni Peter Schmeichel i Ole Gunnar Solskjaer, Jaap Stam, Teddy Sheringham, Roy Keane, Eddie Cole, Dwight York i verovatno bi mogao da nabrajam ovako do sutra. Kruna ovog perioda bila je sezona 98-99. kada su osvojili sve što se osvojiti može u evropskom klubskom fudbalu. Ligu, FA Cup, Ligu šampiona i Interkontinentalni kup. Sve je ovdje na dugme, sve radi, kao i u ovom Manchesteru. A i dan danas se pamti, pošto evo zeleno nam je uključeno, i dan danas se pamti ona dramatična završnica finala Lige šampiona protiv Bayerna, kad su Scheringer i Solskjaer doneli pobedu u zaustavnom vremenu Manchester Unitedu. Uveo je Alex Ferguson FK jedinstvo u 21. vek. Prve tri godine tri titule za redom, prvi put u istoriji engleskog fudbala, hat-trick i još jedan tri godine kasnije i Liga šampiona, tako dalje, tako dalje. Šta reći za ovaj period Manchester osim Barthez, Ferdinand, Ronaldo, Rooney, Hargreaves, Carlos Tevez, Anderson, Nani, Van Persie, Van Nistelrooy i mnogi, mnogi drugi. I naravno, naš veliki Nemanja. He came from Serbia. He killed ya. Veliki Alex Ferguson završio je svoju karijeru u jedinstvu iz Manchestera još jednom titulom 2013. godine. A nakon njega nastaje sasma nova era. Ali o toj novoj eri više u nastavku ove priče, odnosno za vas koji niste razumili, u sljedećoj epizodi Sportski pozdrav. Zdravo, zdravo. Znači od reći do reći. Jel može i Branko tako da zapadne? Ko? Branko? Ma, Branko je budala. On je meni nature. Mislim, on je budala. Ta muzika, ne znam. Šta o muzici? Pa ne znam. Kakve veze ima muzika i sport? Evo ja jedne grupe ne znam, a šta mi fali? O sportu znam dosta. Šta? Da. Ja jedne grupe ne znam. Mislim, znam ono prije.